Na izložbi Srpski slikari u Rusiji učestvovalo je 32 umetnika iz Srbije. Slike su imali priliku da vide mnogi poštovaoci umetnosti i Rusije širom zemlje, a u planu je da izložbu vide i zainteresovani u inostranstvu. Svaka slika, kako kažu slikari, pojedinačna je posveta Rusiji. Posvetu tim našim nekim osjećanjima prema toj zemlji, koja su zapravo počela, bar u mom slučaju, u ranoj mladosti od briljantne ruske literature i muzike, pa evo završavaju se ovim danima sa ovim slikama. Ona bez i dana pauze ide iz grada u grad, tako da ćemo na kraju sa Somborom 13. decembra imati 15 izložbi, što je ovako jedna impozantna cifra, uz jednu veliku mogućnost da ova izložba da je vide posetioci i u Moskvi i u Sankt Peterburgu. Za nastanak ove izložbe zaslužni su slikari različitih poetika i različitih generacija. Svi oni na platnima su predstavili lepu i veliku Rusiju onako kako je oni doživljavaju. Zainteresovani izložbu mogu pogledati do 7. jula u Studiju M u Novom Sadu. Samo neke od slika koje dočaravaju Rusiju jesu Bogorodica Strasnaja, Breze, Kozak, Žitije, Predvečerje na Volgi, U slavu ruskih portretista, Petar Veliki, Krem zimi, Serjoža Jaletin i druge.